možda čujete i... U Plovdivu Crvena zvezda igrala je nerešeno sa Trakijom 2-2, u Beogradu bilo je 3-0 za Beograđane, koji su dokazali tako da su ipak bolja ekipa. U 37. minutu Đurović je doveo u vodstvo crveno-bele. To je gol koji je srušio sve nade Bugara. 37. minut, Žarko Đurović. Prethodno je prosinački dobro prošao, šutirao, do lopte je došao Đurović, najbolje se snašao i vodstvo Crvene zvezde, tada je bilo od 4-0, računajući i beogradsku utakmicu. U 55. minutu domaćin je izjednačio sa bele tačke, strelac je bio Pašev, a samo arbitar Germanakos zna zašto je dosudio i najstrožu kaznu. Posle utakmice izjavio da je navodno igrač Crvene zvezde Krđević igrao rukom, što je ovaj i potvrdio. Da, bravo Stojanović, ali ponovo Pašev... Videli ste junaka utakmice u Plovdivu kada je Stojanović odbranio 11 terac. Uplašena je bila Crvena zvezda u trenucima kada je primila i drugi gol, strelac je bio Georgijev. Posle greške odbrambenih igrača Beograđana, zahvaljujući tome, Trakija je došla u vodstvo od 2-1. Toliko i Radovanović, jer je prosto poklonio loptu napadaču Trakije Georgiju Georgijevu. Ipak pred sam kraj utakmice Binić je uspeo da izjednači rezultat i konačan rezultat Trakija Crvena zvezda 2-2. Evo radosti za navijače Crvene zvezde. Binić je majstorski prevario golmana, istrčalog golmana Karatančića.